ću vam pokazati kako da napravite raketu koja vas lansira do neba. Prvo iskopate ropu 5 za 5. Kada ste to uradili, u sredinu stavite blok i u ivici stavite vodu. Kada ste to radili, stavite 2 bloka, pri bloku uništite i onda poređite oko blokove. Tako, poređite blokove. Stavite 2 ovdje bloka, pri bloku uništite i onda napravite tako. Kad ste to uradili, poređete redstone jedan. To uradili, stavite dugme ovdje, kako ovdje stanete, stavite dugme i onda poređete TNT. Kad ste to uradili, stavite na ovaj blok, utisnite dugme, sad vas lansira do neba. To bi bilo to za ovu epizodu, vidimo se vrlo uskoro.